Ministar zdravlja Alen Šeranić govoreći o nedavnim problemima sa funkcionisanjem integrisanog zdravstvenog informacionog sistema, naglasio je da se za zaštitu takvih sistema moraju pobrinuti relativna tijela, prije svega Agencija za informacijone komunikacijone tehnologije Srpske. Re Relevantna tijela se moraju pobrinuti vezano za zaštitu takvih vrsta sistema, a prije svega Agencija za informacijone komunikacijone društvo koja ima i nadležnosti po zakonu u okviru te svere i tog segmenta, ali to svakako ne izključuje ovaj, obavezu svih nas koji dio na neki način tog a, sistema kada govorim nas mislim na zdravstvene ustanove mislim na apoteke mislim na sve one koji funkcionišu u okviru samog sistema da trebamo sprovesti sve one mjere zabran odnosno mjere zaštite kako bi oni bilo kakvu sitnu mogućnost za tako kažem korištenja tih sistema u svrhu za koje one nisu ovaj namijenjeni. Sam Easy sada funkcioniše u svim a, domovima zdravlja, funkcioniše i u bolnicama, ono što je ostalo su još apoteke, laboratorije, ali upravo kažem zbog geste eksterne provjere sigurnosti i uključivanja na sam sistem ovaj drugih drugih uh, korisnika. Uh, tako da uh, opet to je pitanje jedno koje je pitanje republike ili bilo koje države, zako dakle, kažem, sajber bezbijednost i dosta se na tom polju uh, treba svakako raditi, ali kažem uh, još jednom što se tiče Izis, evo funkcioniše, uh, naša namjera svih nas je da preventivno djelujemo, ne mogućemo bilo kakve vrste takvih dešavanja u budućnosti, ali evo, ja bih volio da mogu da isključim sve to u budućnosti, nisam stručnjak iz IT segment, ali gledajući kako IT segment napreduje i šta se sve nudi i kakve su sve mogućnosti, ja se iskreno nadam da se više neće desiti takva situacija kad je u pitanju zdravstveni sistem Republike Srpske. Šeranić je zahvalio pacijentima za strpljenje i zdravstvenim radnicima za sve što su učinili u periodu tokom kojeg nije funkcionisao izis.